Jeziva instalacija koja satanizuje Republiku Srpsku danas je uklonjena. Za dva dana koliko je bila postavljena, niko u Sarajevu nije reagovao. Ni predstavnici vlasti, ni policija, ni međunarodni zvaničnici. Instalaciju je uklonio idejni tvorac i predstavnik anti-Dejtone grupe Niha Daličković. Ova navodno neformalna grupa javnosti i policiji dobro je poznata. Međutim, njihove rušilačke i anti-Dejtonske aktivnosti ostale su nekažnjene. Njihova sabrana djela u skladu sa nazivom grupe Antidejtonska. U pohode su krenuli prije 4 godine, bar javno, pred zgradom zajedničkih institucija, otvoreno i nesmetano atakovali su na važeći ustav BiH. Okićeni ratnim muslimanskim simbolima, tražili su da ti simboli budu vraćeni u upotrebu. Ima se napokon čije danas Sarajevo, ima Republike Bosne i Hercegovine koju želimo da vratimo, imamo imu, imamo ustav Republike Bosne i Hercegovine, imamo zastav, imamo sve. Godinu kasnije na istom mjestu Aličković i sljedbenici izveli su novu sarajevsku predstavu. Pod plaštom borbe za prava tek rođene djece i navodnog spontanog građanskog okupljanja tražili su usvajanje zakona o jedinstvenom matičnom broju, ali ne zakona koji bi bio prihvatljiv za sve u BiH. Donesti je zakon jedinstven na teritoriji BiH, da matični broj mora da bude na jedinstven. Kako je Ustavni sud tražio nešto? Vrlo jednostavno. Talačka kriza trajala je više od 12 časova. Unutar zidina dva blokirana objekta bilo je više od 1500 ljudi. Među njima je i 300 stranih investitora. Fantomski humanisti nisu dozvoljavali da iz objekata izađu trudnice, dijabetičari, čak ni srčani bolesnici. Policija je opet bila nijem i posmatrač. Baš kao i tokom Sarajevskog proljeća, rušilačkih demonstracija iz februara 2014. I tada su se Aličković i družina navodno spontano borili za obespravljene građane. Ajde lopuje građani! Ajde lopuje građani! Ali odnekud su se pojavili spontani piromani, molotovljevi kokteli i kamenice na Sarajevskoj kaldrmi. Pričinjena šteta mjerila se milionima. Navodne građanske demonstracije prerasle su u terorističko djelo, tek da bi pravosuđe BiH na osuđeničku klupu smjestilo tadašnjeg direktora SIPE Gorana Zubca i osudilo. Nakon presude Zubcu, terorizam je ponovo postao tek puki građanski aktivizam. A svršeni ugostitelj Aličković i fantomska grupa radoviđeni gosti na bošnjačkim okupljanjima, na tribinama, krugovima, debatama, gdje god se govorilo o ukidanju Republike Srpske i negiranju Dejtona. I tako sve do hapšenja u Švajcarskoj optuženog ubice iz Srebrenice Nasera Orića. Tada je plato ispred zajedničkih institucija opet bio poprište za proteste. Ako i dan kasnije potočari poprište brutalnog i još nekažnjenog napada na srpskog premijera Aleksandra Vučića, mediji su još tada objavljivali da je upravo antidejtonac Aličković na Vučića prvi bacio cipelu. I to je tada, tvrde, bio znak masi da uz ratne pokliče varvarski napadnu stranog državnika. Prije i poslije toga antidejtonski ugostitelj Aličković bavio se istorijom i sutorinom, medijskom uređivačkom politikom i bio vjerna sjenka podrinskog cace Nasera Orića u sudu BiH i oko njega, sve dok opet nije udario na Ustav i Dejton i na međunarodno priznatu Republiku Srpsku. I ponovo je Sarajevo ćutalo. Političari, akademici, profesori, policajci, tužioci i međunarodni zvaničnici, sve zagovornici su života i tolerancije, ili pak mentori Aličkoviću i sličnima u mračnjaštvu sarajevske mitomanije. Šta li je sljedeće?